suzavac i sukobi na Cetinju. Barikade i kordoni policije na ulazu u grad. Ništa. To su prizori koji su proteklog vikenda stizali iz crnogorske prijestolnice, gdje je, uprkos protestima, u Cetinjskom manastiru ustoličen mitropolit Srpske pravoslavne crkve Joanikije. Bivši američki ambasador pri NATO-u Kurt Volker za Glas Amerike kaže da je razočaran događajima u Crnoj Gori, koji, kako ocjenjuje, nisu morali da se dogode. Srpske vlasti i Srpska pravoslavna crkva trebalo je da obraćaju malo više pažnje na raspoloženje u Crnoj Gori. Da jesu, mislim da bi otkrili da je crnogorski narod zainteresovan za dijalog kojim se poštuje njegova nezavisnost i verske slobode. Međutim, način na koji je to urađeno je bio veoma razočaravajući. Daniel Fried, bivši pomoćnik državnog sekretara koji je tokom višedecenijske diplomatske karijere bio aktivno angažovan na Balkanu, situaciju u Crnoj Gori posmatra u okviru dva konteksta: nastavka borbe u pogledu crnogorskog identiteta, ali i političkog uticaja. Na Balkanu smo više puta bili svedoci da kada politički lideri zloupotrebljavaju etničke ili nacionalne ili verske tenzije, rezultati mogu da budu katastrofalni, ali rezultati još nisu katastrofalni. Volker, trenutno saradnik Vašingtonskog centra za analizu evropske politike, brine da bi zbog aktualnih napetosti mogao da bude ugrožen dosadašnji multietnički i multivjerski karakter crnogorske demokratije. Nadam se da neće biti izgubljeno zbog pritiska srpskog nacionalizma i suprotstavljanja Crnogoraca tome da bi održali svoju nezavisnost. Postoji nekoliko mračnih političkih snaga u Crnoj Gori, ali one nisu većina kada je reč o političkim strankama ili javnom mnjenju. Uz podsjećanje na tradiciju multietničkog sklada u Crnoj Gori, američki State Department je uoči i poslije ustoličenja pozivao sve, a posebno političke lidere, da smanjuju, a ne rasplamsavaju tenzije. Na upit Glasa Amerike šta Sjedinjene Države mogu da preduzmu da se napetosti smire i ohrabri dijalog, portparol Statea je odgovorio da Vašington podržava konstruktivni dijalog sa političkim akterima i predstavnicima civilnog društva, koji bi se vodio uz dobru volju i sa prostorom za kompromis. Dugogodišnje američke diplomate smatraju da dešavanje u Crnoj Gori iziskuju da se Amerika više angažuje i direktno i nepristrasno uključi u dijalog o budućnosti zemlje. Nažalost, mislim da u Sjedinjenim Državama ili NATO-u ne postoji duboko razumevanje o čemu je ovdje reč. Mislim da će biti pojednostavljeno na to da smo imali 30-godišnju vladavinu Demokratske partije socijalista. Bilo je optužbi o korupciji, ljudi su željeli promjene. Ovo je promjena, sada ima i protest, ali je to normalno u demokratiji. Sve je to tačno, ali ne predstavlja celu priču, zato što također postoji element ove smišljene intervencije protiv nezavisnosti i zapadne integracije Crne Gore. Mislim da Amerikanci mogu da imaju konstruktivnu ulogu, jer mi nismo ni na čijoj strani. Možemo da obezbedimo platformu za razgovor o tim pitanjima. Možemo da pokušamo da podstaknemo ljude da ublaže retoriku i da pokušamo da pokažemo poštovanje prema svim stranama u debati, gde na kraju odlučuju Crnogorci. Također moramo da se odupremo manipulacijama drugih koji bi zloupotrebili situaciju. Ambasador Fried posebno upozorava na političku agendu Moskve, koja, kako ocjenjuje, priželjkuje podjele i konflikt i koristi srpski nacionalizam da destabilizuje Balkan i spriječi ga da se pridruži Evropi. Žele da zemlje budu u haosu, siromašne i van Evrope, kako bi Moskva mogla lakše da ih kontroliše. To su metode Kremlja pod Vladimirom Putinom. Izazov za Srbiju je da odluči šta želi da bude, instrument imperialističkih ambicija Rusije ili zemlja koja je deo Evrope. Zbog vakuma, između ostalog nastalog zbog smanjenog američkog angažmana koji bi mogli da popune druge snage, Sjedinjene Države moraju da budu prisutne i vidljive u regionu, zaključuju Volker i Fried.